Na stadionu Grbavica u Sarajevu u toku je posljednji trening nogometaša Veleža pred sutrašnji uzvratni meč sa švedskim Elfsborgom. Prva utakmica je završena 1-1, a ako rođeni prođu Šveđane na Megdanče nizozemskom Feyenoordu. Na tribinama Grbavice trening prati naš Bojan Govedarica. Bojane, kakva je atmosfera pred novu evropsku utakmicu Veleža? Odlična atmosfera vlada među rođenima. Prije nekih 10 ili 15 minuta završena je ona zvanična preskonferencija na kojima se medijima obratio Feđa Dudić. Istakao je da je na slatkim mukama. To znači da nema niti jednog povređenog, niti suspendovanog fudbalera i da svi oni koji su u rosteru konkurišu za sutrašnji sastav, to je za prvih 11. Ja moram izraziti zahvalnost funkcionerima Veleža, pa i samom treneru Feđi Dudiću, koji su nam dozvolili evo, da ostanemo ovdje na tribinama, iako je prošlo onih 15 minuta kojima mediji mogu prisustvovati na treningu kada je u pitanju taj zvanični trening uoči utakmice. Sutra u 20 časova počinje ta utakmica protiv Elfsborga. Dudić je prokomentarisao i snagu tima Elfsborga. Rekao je da je Elfsborg slabiji po kvalitetu kada se gleda individualno u odnosu na AEK, tim koji je Velež pobjedio u prošloj rundi kvalifikacija za Evropsku ligu. Međutim, da su trkački i tekako sposobni i da mogu naštetiti Veležu u sutrašnjoj utakmici ako se ne ispoštuje onaj dogovor. I tekako su rođeni motivisani bili u Švedskoj zbog najava fudbalera Elfsborga koji su na neki način podcjenjivali mostarski sastav. Međutim, eto, rezultat prve utakmice sve govori. Da kažemo nešto i o navijačima koji će sutra prisustvovati na utakmici. Za razliku od 22. jula kada je Velež ovdje napravio senzaciju i pobjedio ekipu AEK-a, grčkog velikana, sutra će na stadionu biti maksimalan kapacitet kada su u pitanju sjeverna, istočna i južna tribina. Naravno, ova zapadna, znamo kako se to dešava i rezervni igrači sjede na zapadnoj tribini. Uglavnom, očekuje se velika podrška za rođene na sutrašnjem meču. Očekuje se da će stadion biti popunjen i da će navijači nositi Velež do još jednog podviga i do plasmana u play-off konferencijske lige, gdje bi Velež, kao što se indira rekla, igrao sa pobjednikom duela Feyenoord-Lucern. Feyenoord ima veliku prednost jer je u prvom meču u Švajcarskoj slavio sa 2-0. Sutra ćemo mi propratiti i sve ono što nas očekuje, to je dolazak navijača Veleža, očekivanja navijača, pa i samu atmosferu uoči utakmice. Dakle, sutra u 20 časova poželimo Veležu sreću i da napravi još jedan dobar rezultat i da se plasira u play-off konferencijske lige. Pratimo sve sutra. Hvala ti, Bojane, za ovo javljanje.